svojstvu premijera sam pozvao sve sindikate, sve strukovne sindikate, predsjednika Saveza samostalnih sindikata Unsko-Sanskog kantona gospodina Mahmutovića, sindikate iz obrazovanja, sindikate iz uprave, iz zdravstva, sindikate iz Ministarstva unutrašnjih poslova, znači sve one sindikate, pravosuđa naravno, kojima sam izložio trenutno i političku i ekonomsku situaciju i zajednički smo došli do sljedećih zaključaka. To je da se nacrt budžeta za 2014. godinu dostavi svima koliko je danas, da ponovo se sastanemo sa njihovim primjedbama i prijedlozima na nacrt budžeta za iduću godinu 6. januara u 10 sati ovdje, da u nacrt budžeta smo isključivo stavili plate, tople obroke, regres za 2013. godinu, putne troškove i vrtiće kojima, da kažem, kubure vrtići sa problemima koje imaju. Do kraja godine isplatiti 2 topla obroka, u januaru isplatiti platu za novembar, topli obrok za decembar i do kraja januara i plaću, ako Bog da, za decembar ove godine. Regres za 2013. godinu isplatiti najkasnije do 31. marta 2014. godine i zatražiti od Skupštine Unsko-Sanskog kantona da donese odluku o privremenom financiranju za iduću godinu, za prvi kvartal, kako bi mi zajedno sa sindikatima mogli napraviti na zakonu zasnovan, sindikate konsultiran budžet za iduću godinu, koji bi bio prije svega jedan, da kažem, ako ne i po prvi put, jedan socijalno osjetljivi budžet bez želja, aviona, kamiona, putića, nego isključivo da idemo na povećanje standarda čovjeka i radnika na našem kantonu. Mi smo tražili od vlade Unsko-Sanskog kantona da prilikom izrade nacrta budžeta da konsultira se sa sindikatima koji primaju plaću iz budžeta Unsko-Sanskog kantona i evo danas smo održali prve razgovore, tako da ćemo dobiti nacrte ovog budžeta za 2014. godinu. Mi ćemo to na svojim organima pregledati, dati primjedbe i na idućem sastanku te primjedbe prezentirati vladi kantona i normalno da ih ugradi u prednacrt budžeta.